Promocijom diplomiranih inženjera i mastera poljoprivrede i šumarstva, Poljoprivredni fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu obeležio je Dan fakulteta. Student generacije Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu je Dragica Gagović sa prosjekom ocjena 9,72. U svoje ime, a tako isto i u ime svih svojih kolega, voljela bih prvo da istaknem značajnost ovoga fakulteta i da kažem da je to zasigurno današnji egzistencijalni stub i da se o tome i tekako treba podizati svijest. Tako da imam priliku da se 4 godine vratim unazad, sigurno bih došla u isti amfiteatar da radim prijemni ispit. I ono što bih još istakla, da se nadam da sam i samoj sebi dokazala da trud i upornost mogu mnogo toga, da sam naslikala jednu lijepu životnu fotografiju koju ne planiram još da uokvirim, nego da dodajem još neke životne detalje. U okviru obilježavanja Dana fakulteta promovisano je 29 diplomiranih inženjera poljoprivrede, 27 diplomiranih inženjera šumarstva, 6 mastera poljoprivrede i 1 master šumarstva. U ovoj godini smo bogatiji za 4 mlada doktora, docenta, tako da u buduće gotovo da nećemo imati potrebe za kadrovima sa strane. Naši diplomci, znači, rade u poljoprivrednim apotekama, zatim na poljoprivrednim dobrima, u institutima, u lokalnim zajednicama pri agrarnim fondovima. Naravno, Ministarstvo poljoprivrede daje i mogućnost, znači, samo zapošljavanja, izdvajaju određena sredstva koja svršeni studenti poljoprivrede mogu da dobiju za pokretanje sopstvenog biznisa, odnosno formiranje sopstvenih poljoprivrednih dobara. Poljoprivredni fakultet je izuzetno važna članica Univerziteta u Istočnom Sarajevu iz nekoliko razloga, pojašnjava rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesor dr. Milan Kulić. Poljoprivredni fakultet svugdje u svijetu su tekako važni. Imajući u vidu činjenicu da se broj stanovnika na planeti Zemlji povećava, da smo prije možda 15 dana je bila informacija da se na planeti Zemlji, je li sad 8 milijardi stanovnika, da je samo prije 10 godina bilo 7 milijardi, da se procijeni da će za 10 ili 15 godina biti 9 milijardi. Postavlja se pitanje naravno kako obezbijediti hranu za to stanovništvo i naravno kadrovi koji treba time da se bave. Poljoprivredni fakulteti, to je njihova uloga zaista. Ja kao rektor univerziteta i tekako vodim računa o ovom fakultetu. Druga specifičnost ovog fakulteta je to što ono funkcioniše na 4 lokacije. Ovdje u Istočnom Sarajevu, u Bijeljini, Vlasenci, od ove godine u Trebinju. To i tekako iziskuje i napore nastavnika i saradnika koji izvode nastavu na ovim studijskim programima. Poljoprivredni fakultet je osnovan 1940. godine u Sarajevu, a od 1. decembra 1994. godine postoji i radi u sklopu Univerziteta u Istočnom Sarajevu.